Zdravo svima! Danas ću vam predstaviti Fonestar KS06 audio sistem koji je pogodan za manje prostorije kao što su kancelarije, kupatila, spavaće sobe i sl. Hajde da pogledamo šta se nalazi u kutiji. Kao što vidite, u kompletu su dva zvučnika jačine po 10 W sa prihvatom za rigips, što je veoma pogodno za montažu u spuštene plafone. Zatim tu su kablovi dužine od 5 metara za povezivanje zvučnika sa pojačalom. U kompletu je i pojačalo sa priključkom za micro SD i USB, a takođe podržava i Bluetooth i ima FM radio. Od priključaka tu su 220 voltni ulaz za FM antenu, AUX ulaz za povezivanje sa spoljnim izvorom zvuka, kao i izlazi za dva zvučnika. I u kompletu je i daljinski za lakše upravljanje sistemom. Ovaj audio sistem možete poručiti putem našeg sajta klikom na link. Ukoliko vam se dopao ovaj video, kliknite like ili nas zapratite.